Dobar dan, poštovani gledalci, počinje informativna emisija Globus. Na samom početku gledamo vesti dana. Održan kolegijum direktora javnih preduzeća. Prve doze vakcine protiv gripa stigle u Srbiju. Korona uticala i na mentalno zdravlje. Kruševačko pozorište počinje pripreme za novu predstavu. U okviru Evropske nedelje sporta u Kruševcu održan školski sportski dan. Ujutro hladno i pretežno oblačno sa kišom, temperatura do 17 stepeni. Kao i svakog ponedeljka, gradonačelnik Kruševca Smina Palurović održala je kolegijum sa direktorima javnih preduzeća. Na kolegijumu se vrši analiza urađenog u prethodnih i iznosi se plan i program za radove u narednih 7 dana, kao i razgovor o svim temama vezanim za poslovanje ovih preduzeća i funkcionisanje grada. Na trećoj sednici Skupštine grada Kruševca održane 28. septembra 2020. godine imenovani su novi direktori javnih preduzeća. Danas su prvi put na kolegijumu prisustvovali i novo izabrani direktori javnog preduzeća Gradska toplana Dušan Gvozdenović i javnog preduzeća Poslovni centar Miloš Milošević. A aktivno učešće u radu sastanka imali su i dosadašnji direktori javnog komunalnog preduzeća Kruševac Snežana Radojković, javnog preduzeća Vodovod Kruševac Vladimir Milosavljević, Direkcija za planiranje i izgradnju Vojkan Tutulić, Aerodrom Rosulje Dragana Pavlović, Slobodna zona Vanja Rodić kao i direktor elektrodistribucije Kruševac Saša Ćirić. Ovim sastancima prisustvuju i zamenik gradonačelnika Aleksandar Jovanović, predsjednik Skupštine grada Predrag Vukićević, načelnik gradske uprave Ivan Anđelić i glavni urbanista Aleksandar Cvetković. U Srbiju je stiglo prvih 344.000 doza vakcina protiv gripa, a distribucija prema institutima i zavodima za javno zdravlje počinje danas, saopštio je Republički fond za zdravstveno osiguranje. Celokupna količina vakcine protiv gripa biće isporučena do srede, a nakon toga i ka zdravstvenim ustanovama. Radi se o četvorovalentnim vakcinama protiv gripa za koju je nabavku sproveo Republički fond za zdravstveno osiguranje, a ovogodišnja vakcinacija protiv sezonskog gripa smatra se izuzetno važnom jer se sada po prvi put suočavamo i sa koronavirusom. Ove godine, upravo zbog pomenute pandemije, vlada veliko interesovanje za vakcinu protiv sezonskog gripa, najviše zbog bojazni šta se može desiti kada bi se korona i virus sezonskog gripa ukrstili. Da do toga ne bi došlo, država i nadležne institucije su ove godine nabavile veliki broj doza vakcine, budući da je zbog koronavirusa svuda veća potražnja. Važno je napomenuti i da će Beogradski institut za virusologiju vakcine i serume Torlak posle decenije i po početi sa proizvodnjom domaće vakcine protiv sezonskog gripa Torlax flu, za koju se očekuje da će biti dostupna u oktobru, a najkasnije u novembru. Kako se najavljuje, Torlak bi sam mogao da proizvede oko 200.000 doza, tako da se za ovu godinu očekuje oko 600.000 vakcina, što je dvostruko više nego godinu dana pre. Koliko je situacija u kojoj smo se našli zbog epidemije koronavirusa uticala na naše sugrađane? Da li su zbog toga u povećanoj meri tražili pomoć psihijatra? Kako se ponašati u ovakvim nepredviđenim situacijama, kao i u periodu kada epidemija jenjava, odgovor smo potražili u Trsteničkom domu zdravlja. Situacija u kojoj smo se našli, epidemija svetskih razmera, izolacija i druga ograničenja koja je donela različito utiču na ljude. Mnogi su morali da potraže pomoć struke. Ova situacija uticala je na naš narod i to dosta, posebno na pacijente kojima se ja bavim. Ljudi su uplašeni, posebno u proleće. Taj strah se jako povećao, posebno zbog izolovanosti ljudi, a još više onih koji već imaju neke neurotske promene i koji se leče psihijatrijski. Ljudi su zbunjeni, sama ta zbunoća je pojačala taj strah koji postoji. Strah od neizvesnosti, jer smo se sreli sa novom situacijom, nepoznatom situacijom. Dalje, mi u globalu u novije vreme smo jako usamljeni nego ranije. Sama izolacija i preporučene mere da bi se zaštitilo od tog virusa, znači smanjen kontakt s ljudima i još više pogoršao celokupnu situaciju kod naroda. Jer samoća je užasna, a još kada smo primorani na to, to dovodi do još gorih
gorih promena. Povećan je broj depresija kod ljudi koji su skloni prema tome, neurotskih poremećaja tipa anksioznosti, svih tipova, čak se povećao broj paničnih poremećaja i ljudi jednostavno dođu i kažu da se plaše. Posebno ljudi koji imaju neke zdravstvene probleme koji objektivno jesu najugroženiji u ovoj situaciji. S obzirom da Trstenik nije imao izraženi broj slučajeva zaraženih od koronavirusa i da je situacija, vanredna situacija u našem gradu, odnosno opštini, ukinuta, šta biste savjetovali ljudima dok je ovaj period relaksacije? Savjeto bi da se što više šetaju, da se kreću, ali da vode računa o odstojanju od nepoznatih ljudi. Najbitnije je odstojanje, gde virus ne može da nas dohvati. Ako on ne može da nas dohvati, ne može nam ništa. Samo distanca je najbitnija. U vreme epidemije neki su spas potražili na društvenim mrežama, jer ljudi su socijalna bića i moraju da komuniciraju. Kad epidemija pokazuje znakove opadanja, ljudi se polako opuštaju i vraćaju starim navikama, ali i socijalna distanca je i dalje preporučljiva. Sečenjem slavskog kolača uz poštovanje svih epidemioloških mera i u najužem krugu zaposlenih i prijatelja, Kruševačko pozorište proslavilo je svog zaštitnika Svetog Porfirija. Ovo je ujedno bila prilika da se najavi predstojeća sezona i rad na novoj predstavi. Sveti Porfirije, zaštitnik glumaca u Kruševačkom pozorištu, obeležava se od 2004. godine, a kako za par dana zvanično počinje nova sezona, ovo je bila prilika da se najave i nove predstave. I ono što je važno jeste da se to upravo dešava u susret novoj sezoni, tako da je to prilika da se skupimo, da malo popričamo, proslavimo to kako dolikuje i na svaki način spremni uđemo u novu sezonu. Do sada, kao što znate, igrali smo malo napolje, učestvovali na nekim festivalima koji su se odigravali na otvorenom, ali nastavljamo sezonu sad od oktobra, u planu su predstave koje su već na repertuaru, neka lepa gostovanja i ono što je za nas važno i dve nove premijere koje nas očekuju u sljedećim mjesecima. Pitanje je predstava Mačak otišao u hajduke, Branka Ćopić u režiji Aleksandra Pejakovića, lutkarska predstava namenjena našim najmlađim posetiocima. A danas počinjemo i sa probama nove predstave Ežena Joneska, Nosorog, u režiji Vladimira Popadića. To je ono što nas očekuje u sljedećim mjesecima, naravno i neka gostovanja, neke lepe i dobre stvari koje će se dešavati u pozorištu i ono što je važno da kažem jeste da apsolutno poštujemo mere koje nam je zadao krizni štab, odnosno Vlada Republike Srbije. Što se tiče publike, sala će biti popunjena 30% do 40% u zavisnosti pre svega od kupovine karata, jer je naložena jedna kupovina prazno mesto, metar i po pozadi. Tako da vidjet ćemo kako će to krenuti, u svakom slučaju bezbedno je u pozorištu, nema nikakvih briga za sve naše posetioce, kako za publiku, tako i za glumce i tehniku na sceni. Eto, očekujem vrlo lep oktobar mjeseca, puno pozorišnih događaja i opet naglašavam, bezbedno je u pozorištu. Pored Despotovca, Kuršumlije i Golubca i naš grad je ušao u program Evropske nedelje sporta. Projekat realizuje Savez za školski sport Srbije i Olimpijski komitet Srbije, a pod pokroviteljstvom Kancelarije Evropske unije u Srbiji. U proteklih 5 godina u 38 zemalja održava se Evropska nedelja sporta koja promoviše fizičku aktivnost i motiviše građane svih generacija da budu aktivni tokom cele godine. Ono što mi danas radimo to je približavanje sporta deci, svim koji žele da se bave sportom, a to se sa decom najbolje radi. Evo sad upravo je u toku obilazak naše Lazarice, deci se po ko zna koji put upoznaju sa onim što dobro znaju, ali je lepo na jedan ovakav dan da popričamo o našoj istoriji, o našem Lazarevom gradu i crkvi Lazarici, a posle toga imat ćemo jedan atletski poligon, vežbice pomoću štapa i kanapa i jednu plesni nastup. Deca će to da odvežbaju, da se malo druže i da pošaljemo jednu lepu sliku iz našeg grada. Ovdje ima 120 učesnika iz 3 osnovne škole, Jovan Popović Vukarađić i Jovan Jovanović Zmaj. To su polaznici našeg programa Sport u škole koji je zaživao u našem gradu evo već 7-8 godina. Nakon uspješnih događaja koji su realizovani tokom 2018. i 2019. godine, ove godine su organizovana 4 školska sportska dana na lokalitetima vezanim za istoriju naše zemlje.
Osim što su bili aktivni, učesnici su kroz sport, druženje i igru naučili nešto više o istoriji grada. U okviru Evropske nedelje sporta, mališani ovde u Porti crkve Lazarice imaju priliku da učestvuju i to u dve vrste radionice. Jedna je radionica koja se odnosi na kulturno-istorijski sadržaj, a druga je vezana za sportsku sekciju. Tako da je jako bitno da mi njima od malih nogu ukažemo na to koliko je bitno ne samo da se bave sportom, nego koliko je bitno i da znaju u kom gradu žive i koliko bogatu tradiciju ima naš grad. Priprema i realizacija događaja izvedena je u skladu sa merama Vlade Republike Srbije i kriznog štaba u vezi sa epidemijom virusa COVID-19. U devetom kolu Linglong Super lige fudbalski klub Napredak izgubio je juče na domaćem terenu od Metalca iz Gornjeg Milanovca rezultatom 1:2, nakon čega je šef stručnog štaba Čarapana Dragan Ivanović podneo ostavku na to mesto. U 18. minutu Metalac je poveo pogotkom Filipa Antonijevića, a izjednačio je Luka Milunović u 84. minutu. Pobedu Metalcu donio je Miloš Vranjanin golom u drugom minutu nadoknade vremena. Trener fudbalskog kluba Napredak Dragan Ivanović podneo je ostavku, a serija loših rezultata prethodila je ovoj odluci Ivanovića, čiji tim se nalazi na pretposlednjem mestu sa 6 poraza iz 8 mečeva i 5 osvojenih bodova. Posle utakmice sada već bivši trener Ivanović istakao je da se Metalac pokazao kao organizovaniji tim, dok se pojedini fudbaleri Napretka nisu najbolje snašli. Škripalo je kod nas dosta, nismo mogli da sistemom igre odgovorimo njihovom sistemu igre, koji se malo razlikuje. Nažalost, dobili smo pre moje reakcije, dobili smo gol. Kada sam to sve promenio i izašao iz igre Todorović, koji evidentno nije se dečko najbolje snašao. Međutim, bili smo dosta jalovi u prvom poluvremenu, možda neke 15 minuta u prvom poluvremenu pred kraj smo povezali malo konce, bilo je tu izglednih situacija gde je samo falila koncentracija, odnosno hrabrost određenih igrača da to kvalitetnije završe, da poluvreme odemo barem nerešenim rezultatom. Mučili smo se, u drugom poluvremenu smo krenuli dosta kvalitetnije, protivnik, što bi rekli, branio je taj 1-0, mislim da smo iskoristili tu jednu priliku koju je imao Milunović, postigao gol i ključni faktor gde je identična situacija bila gde je promašio Zicer, koja nas je koštala na kraju sva tri boda, ne jednog boda. Na kraju, eto, pad koncentracije u samih 5 metara, dobijen gol iz prekida, doveo do novog poraza naše ekipe, tako da je jako teška situacija, vidjet ćemo šta će se desiti. Čestitam ekipi Metalca na fair korektnoj igri, na zasluženoj pobedi, a kod nas ćemo vidjeti šta sledi. Za sredu je zakazana skupština na kojoj će se promijeniti statut kluba, a isti će dovesti do mogućnosti promjene uređenja, što bi prema još uvijek nezvaničnim najavama značilo da će klubu biti omogućena privatizacija. Šta nam donose sljedeće nedelje ili mjeseci, ostaje da vidimo, navodi se u kratkom saopštenju Kruševačkog kluba. I za sam kraj da pogledamo kako nas vreme očekuje sutra i narednih dana. Utorak hladnije i pretežno oblačno sa kišom povremeno, vetar umeren severozapadni, pritisak oko normale, minimalna jutarnja temperatura 12, a maksimalna oko 17 stepeni. U sredu i četvrtak sveže uz promenljivu oblačnost sa sunčanim intervalima i sa moguće malo kratkotrajne kiše. U petak suvo uz manji porast temperature, a za vikend znatno toplije uz umeren do pojačan južni i jugoistočni vetar. U subotu pretežno sunčano, a u nedelju promenljivo oblačno i krajem dana sa kišom na severu i jugozapadu Srbije. Pratili ste informativnu emisiju Globus Naredna u 19 sati. Hvala na pažnji i prijatno.